Pirot uz podršku programa Swiss Pro dobija centar za pomoć i podršku porodici. Projekat će se realizovati u saradnji sa Centrom za socijalni rad. Pružat će se pomoć svim potencijalnim korisnicima, pomoć i podrška, dakle, svim porodicama koje budu imale potrebu za nekim vidom stručne pomoći. Biće opremljena svom neophodnom opremom za rad, kao i infolinijom koja bi bila od izuzetnog značaja za sve korisnike i sprovešće se individualni grupni rad sa porodicama i pojedincima. U toku je, dodaje, izbor lokacije za ovaj centar. Nova usluga je u Babušnici. Meštane svih sela svakodnevno će obilaziti medicinska ekipa. Projektom je predviđeno da tim sastavljen od dva lekara i dve medicinske sestre bude svakoga dana na terenu, što praktično znači da obilazi sela Babušničke opštine u kojima su pretežno staračka domaćinstva. Poziv je bio usmeren na ublažavanje posledica pandemije, a mogle su da konkurišu lokalne samouprave drugog, trećeg i četvrtog stepena razvijenosti i sa najviše tri usluge socijalne zaštite na lokalnom nivou. Stvarno je napravljeno tako da se cilja da podrška ode tamo gde je najpotrebnije. Dakle, vlada Švajcarske, kada je uložila dodatna sredstva, htela je da se isključivo dodatna sredstva utroše na otklanjanje ili ublažavanje posledica ove krizne situacije sa epidemijom. Navodi, jedan od ciljeva programa je održivost projekata. Ka tom cilju streme i u Pirotu i Babušnici. Trajanje ovog projekta je 10 meseci i nakon završetka ovog projekta nastojećemo da ovaj centar bude, dakle, da nas se nastavi sa radom. Predviđeno je projektom da on traje negde 8 meseci. Međutim, s obzirom na činjenicu da su pojedina sela u našoj opštini udaljena i preko 20 km od Babušnice, da su seoske mahale razuđene, a taksi prevoz jedina opcija, smatramo da ova usluga i ovakav nivo usluge mogao bi da se prolongira i na neki duži period ukoliko se za to budu stvorili uslovi. U Srbiji se po ovom pozivu finansiraju 22 projekta za koja je izdvojeno 312.000 evra. S tim što je, recimo, učešće lokalnih samouprava iznosi blizu 115.000 evra, što takođe pokazuje koliko su ove stvari bile potrebne lokalnim samoupravama. Osim projekata socijalne uključenosti, Swiss Pro finansira i projekte u oblastima dobrog upravljanja i rodne ravnopravnosti.